Počeli su radovi na poboljšanju vodosnadbevanja na 4. kilometru, kaže Bojan Ranđelović, pomoćnik gradonačelnika za vanprivredu. Prema njegovim rečima, u planu je izgradnja sistema za prečišćavanje voda. Radi se o komunalnoj infrastrukturi. Početi su radovi na poboljšanom vodosnadbevanju prema 4. kilometru. Takođe, planirana je izgradnja biosistema, odnosno biodiska za prečišćavanje otpadnih voda, a takođe planirana je i izgradnja bazena, tog akumulacionog bazena od 150 metara kubnih zapremine vode, koji će skupljati tu vodu za piće, i postojeći bazen od 40 kubika nije zadovoljavao potrebe samo tog naselja na 4. kilometru gde su sada migranti, ali izgradnjom tog bazena od 150 kubika sa pijećom tekućom vodom značajno će se unaprediti vodosnadbevanje. Priključkom na vodovodnu infrastrukturu biće rešen dugogodišnji problem vodosnadbevanja meštana u ovom naselju. Do sada su ovi meštani imali samo tehničku vodu. Radove finansira Međunarodna organizacija za migracije, a vrednost radova je 30 miliona dinara.